U narednim danima očekuje se više oblaka i jače padavine, a bit će uslova i za grad i jak vetar. Republički hidrometeorološki zavod izdaje upozorenje da se u celoj Srbiji očekuju vremenske nepogode, a na snazi je narandžasti meteo alarm, pa neka vam kišobran bude pri ruci prilikom izlaska iz kuće. Evo detaljnijeg vremenskog izveštaja. Pretposlednji radni dan u nedelji obeležit će uglavnom oblačno vreme sa povremenim sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura 24 stepena. Prijatnije vreme očekuje se u mestima Pčinjskog okruga. Jutro svežije, tokom dana delimično oblačno sa mogućom kratkotrajnom kišom u večernjim satima. Minimalna temperatura 13, najviša dnevna 24 stepena. Temperatura do 24 stepena tokom sutrašnjeg dana kretaće se u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji. Za stepen toplije bit će u Preševu i temperatura će ići do 25 stepeni, dok će u Vladičinom Hanu i Surdulici najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 23 stepena i u Bosilegradu i Trgovištu temperatura će se kretati do 22 stepena. U četvrtak promenljivo oblačno i u većini mesta suvo sa dužim sunčanim intervalima. Samo se na istoku i jugu zemlje ponegde očekuje kratkotrajna kiša ili pljusak s grmljavinom. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni. Jutarnja temperatura od 13 do 17, najviša dnevna od 25 do 29 stepeni. U glavnom gradu tokom sutrašnjeg dana prijatnije vreme sa najvišom dnevnom temperaturom do 28 stepeni, za stepen toplije bit će u Novom Sadu i temperatura će ići do 29 stepeni, dok će u Nišu najviša dnevna tokom sutrašnjeg dana iznositi 27 stepeni i u Kragujevcu 25. Biometeorološka situacija može izazvati uobičajene tegobe kod hronično obolelih. Opre se savjetuje srčanim bolesnicima i asmatičarima. Očekivane su meteoropatske reakcije u vidu nesanice i bolova u mišićima. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje pojačana koncentracija. Soko Banja izbor je mnogih Vranjanaca koji su ove godine odlučili da letuju u Srbiji. U narednim minutima pogledajte snimak koji nam je poslala Nađa Nedeljković. Svi te gledaju, svi bi da te imaju. Pogledom prekidaš ljude na pola. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala na ukazanom poverenju. Prijetno!